Udruženje Gočki krug osnovano je 7. aprila 2006. godine na Blagovesti na inicijativu njegovog osnivača i predsjednika Rodoljuba Džamića, jednog od najvećih poznavalaca šumskih i vodnih potencijala planine Goč, kao i Vrnjačke banje, a posebno resursa termomineralnih voda, na kojima banja postoji i razvija se već 156 godina. Udruženje punih 18 godina okuplja meštane banje, stručnjake različitih naučnih disciplina, zaljubljenike planine Goč, predstavnike medija, umetnike, naučne radnike, ali i goste banje, sportiste i zaljubljenike u prirodne vrednosti ovog dela Srbije. Sedište udruženja je mali, ali ugodan planinski dom na Goču na nadmorskoj visini od oko 980 metara. Udruženje svoj najveći angažman posvećuje zaštiti i unapređenju biodiverziteta i prirodnih resursa planine Goč. Ovaj biser planinskog turizma ne samo svojom pozicijom, klimom, dobro poznatom ružom vetrova, raznovrsnom florom i faunom, odlikuje i bogatstvo brojnih izvora visoko kvalitetne vode za piće. Za prethodnih 18 godina bilo je različitih aktivnosti udruženja, pre svega na zaštiti šumskog resursa u saradnji sa Gočkim odeljenjima Šumarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Udruženje je organizovalo šumski wellness 27. septembra 2019. godine. Među njenim promoterima našli su se i naša proslavljena atletičarka, državna rekorderka i učesnica 5 olimpijskih igara Olivera Jevtić i njen kolega atletičar, svetski prvak iz Kenije, Stanley Kipruto. Tokom 2022. godine Udruženje Gočki krug je prema projektu Monitoring klime Goč 2022, a uz pomoć opštine Vrnjačka banja, pozicioniralo modernu i savremenu digitalnu automatsku meteorološku stanicu kod zapisa, te od jula 2022. godine stručni tim udruženja uz pomoć eksperata iz Beograda vrši detaljan satni i dnevni monitoring 8 najvažnijih meteoroloških parametara. Kako je osnivač i predsjednik udruženja Gočki krug Rodoljub Džamić ujedno i predsjednik Banjskog odbora za zaštitu prirodnih resursa, značajne, gotovo objedinjene aktivnosti, posebno kada su u pitanju površinski podzemne vode, neobnovljive mineralne sirovine, šumski ekosistemi na Goču, ali i u Vrnjačkoj banji, dobili su u posljednje 4 godine posebnu pažnju. U tom smislu i ekspertize Odbora za zaštitu prirodnih resursa prihvaćene su i objedinjene i u svim javnim raspravama, posebno u domenu ukupne zaštite prirodnih resursa i sprečavanja nekontrolisanih ekonomskih, infrastrukturnih i drugih aktivnosti kojima ekološki sistemi mogu biti ugroženi.